Kompanija Dunav osiguranje sarađuje sa 160 udruženja penzionera širom Srbije sa kojima su sklopljeni ugovori o kolektivnom životnom osiguranju, a na taj način je osigurano više od 170.000 penzionera. Kompanija Dunav osiguranje inače već dugo godina i duži niz godina sarađuje sa našim najstarijim sugrađanima, posebno sa udruženjima penzionera sa kojima ima preko 160 udruženja penzionera širom Srbije. Postoji jedna ozbiljna saradnja u kojoj osiguravamo preko 170.300 penzionera. Nudimo, najčešće su to proizvodi životnog osiguranja koji uključuju u sebi rizik smrti usled bolesti i nesrećnog slučaja, kao i dopunsku nezgodu. Član izvršnog odbora kompanije Dunav osiguranje Miloš Milanović kaže da vrednost ove donacije kombije koji ima 8+1 mesto iznosi oko 27.000 evra. Predsjednik Saveza penzionera Srbije Andreja Savić podsjetio da u našoj zemlji ima oko 2 miliona penzionera, odnosno oni koji prelaze starosnu granicu od 65 godina. Želeo bih da napomenem da je kompanija Dunav osiguranje sa bankom Poštanska štedionica zaista našim najstarijim sugrađanima ponudila još jedan vrlo značajan proizvod, a to je osiguranje kredita. Tako da sa svim kreditima koji su gotovinski, odnosno svi refinansirajući, ali u poslednje vreme i gotovinski namenski krediti za kupovinu motornih vozila, kompanija Dunav osiguranje je u kreditu omogućila da postoji osiguranje takvog kredita kao jedna dodatna financijska pogodnost najstarijim članovima društvene zajednice. Moja zahvalnost koju ja prenosim u ime članstva u Savezu penzionera Srbije u stvari je i početak jedne plodotvornije, konkretnije saradnje između strateških partnera, banke i kompanije Dunav i nas kao krovne organizacije koja artikuliše interese svih penzionera u Srbiji. Granica starosti za zaključivanje polise sa 66 godina podignuta je na 70 godina, a ova vrsta osiguranja je doživotna bez isključenja u 85. godini života, što je inače praksa na srpskom tržištu osiguranja. Također, u skladu sa svim preporukama, ova kompanija omogućila odlaganje plaćanja svih obaveza po osnovu premije osiguranja.